Evropska unija imenovala Valentina Incka za specijalnog predstavnika Evropske unije u BiH. Stravičan zločin potresa Njemačku. Tinejdžer upao u školu i nasumice pucao. Ubio 9 učenika, 3 nastavnika, 2 prolaznika, ranio 2 policajca. U BiH velika potraga policije za odbjeglim zatvorenicima. Osmorica vraćena u zatvor. 27 stranih kompanija koji su u BiH uložili 4 milijarde evra vlastima uručile bijelu knjigu. Kako osigurati efikasnije poslovanje? Sutra promjenjivo oblačno. Dobroveče. Evropska unija imenovala je austrijskog diplomatu Valentina Incka za specijalnog predstavnika u BiH. To znači da je Incko zvanično postao kandidat za novog visokog predstavnika. Portparol specijalnog predstavnika Eldar Subašić izjavio je da ovaj proces nije završen i da je sada na Upravnom odboru Saveta za sprovođenje mira da imenuje visokog predstavnika i proslijedi njegovo ime Savetu bezbjednosti UN-a. Očekuje se da će imenovanje Valentina Incka PIK potvrditi na sjednici 27. marta. A vijest koja je šokirala svijet dolazi iz Njemačke. 17-godišnji tinejdžer upao je u svoju bivšu školu u crnom borbenom odijelu i nasumice pucao. Ubio 9 učenika, 3 nastavnika, 2 prolaznika, ranio 2 policajca. Krvavi pohod završen je ubistvom mladića. Napadač, identifikovan kao Tim Krečmer, u crnoj borbenoj uniformi ušao je u srednju školu koju pohađa 1000 učenika. U nasumičnoj pucnjavi ubio je 9 učenika i 3 profesorice. Pobjegao je i automobilom krenuo u susjedni grad Wendlingen. Napadač je bježao i ubio prolaznika. Nedugo potom ukrao je auto. Došlo je do razmjene vatre u Wendlingenu, u kojoj su dvojica policajaca teže povrijeđena i 2 prolaznika ubijena. I napadač je ubijen, što znači da je ukupno stradalo 16 lica. Teško povrijeđena učenica umrla je u bolnici, čime je broj žrtava porastao na 17. U policijsku potragu bili su uključeni i helikopteri, škola je evakuisana. Šokirana sam događajem u školi. Nezamislivo je da u roku od nekoliko sekundi životi učenika i profesora budu prekinuti. Motivni i druge pojedinosti napada još nisu rasvjetljeni. Napadač je pucao iz oružja koje je pripadalo njegovom ocu. Prijatelji ga opisuju kao teško frustriranog i vičnog rukovanju oružjem. Sin jedinac, dobrostojeće porodice, navodno nije položio maturu. U posljednjih nekoliko godina dogodilo se više napada u njemačkim školama. 2006. maskirani napadač je ranio 11 učenika u Emsdetenu. 2002. je ubijeno 16 učenika u Erfurtu. Tragedija i u američkoj saveznoj državi Alabama. Napadač je na ulicama 2 grada ubio 10 ljudi. Pucao je na kuće, benzinsku pumpu, prodavnice i vozila u gradovima Samson i Ženeva. U jednoj od kuće ubijeno je 5 lica, od kojih jedno dijete. U zapaljenoj kući pronađeno je tijelo majke napadača, a vlasti vjeruju da je ubio i suprugu, dijete, djeda, babu, tetku i ujaka. Napadač je kasnije izvršio samoubistvo. Policija sumnja da broj ubijenih nije konačan. U Sarajevu danas velika potjera policije za odbjeglim zatvorenicima iz zatvora Ustikolina u Federaciji. U zajedničkoj akciji policije Istočnog Sarajeva i kantona Sarajevo, koja je trajala čitavu noć, uhapšeno je 8 bjegunaca. Jedan, iako lociran, još je u bjegu. U bjegstvu je Adnan Smajić iz Sarajeva, koji je osuđen na 1,5 godinu zatvora zbog rasturanja droge. Policija pretpostavlja da je naoružan i da je na teritoriji kantona Sarajevo. Ovoj osobi savjetujemo da se preda. Skrećemo pažnju i upozoravamo da je pružanje bilo kakve vrste pomoći ili saradnje bjeguncu krivično djelo. 9 zatvorenika pobjeglo je iz zatvora u Ustikolini nedaleko od Foče nakon što je izbila pobuna. Od stražara su otjeli automatsku pušku i 2 pištolja. U pravcu Sarajeva pobjegli su automobilima zatvorske straže. Brzo su reagovali pripadnici Centra javne bezbjednosti Istočno Sarajevo i uhapsili četvoricu bjegunaca. U izvršenju te akcije sam između ostalog učestvovao i lično. Postigli smo to što smo postigli, lišili smo slobode 4 lica, kolegama iz kantona smo ih predali nakon lišenja slobode. Odbjegli zatvorenici nisu pružali otpor tokom hapšenja. Kod jednog je pronađena automatska puška. Kasnije je utvrđeno da je metak bio u cijevi. 5 bjegunac, Aldin Sokolović Štula, uhapšen je oko ponoći u blizini svoje kuće na Iliđi. Negdje oko 2 ujutro na širem lokalitetu Stupa slobode su lišena još 3 bjegunca. Nisu pružali otpor prilikom hapšenja, kod njih nije bilo oružja. Od 9 osuđenika koji su bili u bjegstvu, 3 izdržavaju višegodišnje kazne za ubistvo. Zahvaljujući koordiniranoj akciji specijalnih policijskih snaga iz Istočnog Sarajeva i kantona Sarajevo, bjegunci su uhvaćeni uz minimalan rizik po građane.
Ono što je posebno dobro i tačno u ovoj vijesti je činjenica da ne stoje tvrdnje da bezbjednostne agencije u Bosni i Hercegovini ne sarađuju. Dakle, bezbjednostne agencije u Bosni i Hercegovini sarađuju. Bjegstvo devetorice zatvorenika otvorilo je pitanje bezbjednosti ustanova za izvršenje sankcija u Federaciji Bosne i Hercegovine. Zatvor u Ustikolni, koji je istureno odjeljenje Kazneno-popravnog zavoda Sarajevo, nije dovršen i nema dovoljan broj obučenih čuvara. U ovom konkretnom slučaju mislim da se ne može govoriti o odgovornosti, odgovornosti stražara. Jednostavno, iskorišten je trenutak kad je izvršena smjena straže i kad su u objektu se nalazila samo dva stražara. Federalno ministarstvo pravde tek treba da utvrdi razloge pobune u zatvoru u Ustikolni i odgovori na pitanje kako su goloruki zatvorenici razoružali stražare. Prema riječima federalnog ministra pravde Feliksa Vidovića, malo je vjerovatno da uhvaćeni bjegunci budu vraćeni u zatvor u Ustikolni. Pojavili se u Republici Srpskoj neko od 19 bivših političkih i vojnih funkcionera za kojima je pravosuđe Srbije raspisalo Interpolovu potjernicu zbog zločina u Dobrovoljačkoj ulici. Policija Republike Srpske će ih uhapsiti. To je najavio ministar pravde Gerard Selman. Ministarstvo će, kaže, putem Instituta međunarodne pravne pomoći reagovati u slučaju osumnjičenih za ratni zločin bez obzira o kojem licu je riječ. Predsjednik Narodne skupštine Republike Srpske Igor Adojičić izjavio je da se pomoćnik direktora SIPE Dragan Lukač ponaša kao čovjek izvan i iznad institucija sistema i da bi u svim normalnim zemljama trebalo da disciplinski odgovara. To je, kaže, službenik koga je nametnuo visoki predstavnik. Vidjet ćemo da li je jedan čovjek jači od države, rekao je Radojičić, reagujući na Lukačevu izjavu da svi kriminalci na kraju završe na groblju ili u zatvoru, kojom je komentarisao izvještaj protiv premijera Dodika i još 14 javnih ličnosti Republike Srpske. Delegacija Bosne i Hercegovine danas je razgovarala sa generalnim sekretarom NATO-a Jabdehop Šeferom. On je pozdravio dosadašnji napredak i naglasio da treba raditi na rješavanju političkih pitanja u BiH kako bi bile nastavljene reforme potrebne za približavanje NATO-u. Ministrima inostranih poslova BiH Senu Alkalaju, odbrane Selmu Cikotiću i njegovom zamjeniku Igoru Crnatku, Šefer je poručio da su u BiH potrebne ustavne promjene. A visoki predstavnik Evropske unije Javier Solana o stanju u Bosni i Hercegovini podnosi izvještaj Savjetu bezbjednosti UN-a. U izvještaju je naveo da Evropska unija očekuje nastavak političkih tenzija u BiH, ali ne i destabilizaciju bezbjednosne situacije. Ukupno stanje u BiH je mirno i stabilno, kažem, iako se nastavilo sa nacionalističkom retorikom. Ističe da Evropska unija ima plan za okončanje vojne misije u BiH koji će biti aktiviran čim bude odlučeno o sudbini OHR-a. Tada bi u Bosnu i Hercegovini trebalo da ostane samo 200 vojnika koji će biti pripojeni EUPM-u. A konačna odluka o zatvaranju OHR-a mogla bi da bude donesena u junu na sjednici PIK-a. Nakon što budu završena pitanja Brčkog i državne imovine, visoki predstavnik Bosnu i Hercegovinu mogao bi da napusti do kraja godine. To je premijeru Miloradu Dodiku rekao savezni ministar ministarstva inostranih poslova Njemačke Gernot Erler. Dodik je istakao da Republika Srpska nije protiv rješavanja pitanja podjele imovine, ali da to treba da bude pravična raspodjela između Bosne i Hercegovine i entiteta. Premijer podsjetio i da je u prve tri godine nakon Daytona u Srpsku došlo samo 3,2% sredstava donacija, a sve ostalo u Federaciju BiH. Mi želimo da naši odnosi budu što je moguće više partnerski i da Republika Srpska izražava zadovoljstvo svojim poslovnim odnosima sa partnerima u okviru privrednog sistema Njemačke države. 500 miliona evra je do sada uloženo, znači na osnovu poreskih para u Bosnu i Hercegovinu. Naše prijateljstvo sa Bosnom i Hercegovinom istovremeno je vidljivo i sa prethodnom zimom, kada je na scenu stupila kriza snabdjevanja gasom između Ukrajine i Rusije, kada je Njemačka onda pomogla Bosni i Hercegovini. Kompaniji Lijanović iz Širokog Brijega blokirani računi. Mediji u federaciji prenose da je ovu informaciju potvrdio izvor iz Hypo banke, ali ne i zbog čega su računi blokirani. Potvrde nema ni iz uprave preduzeća. Pojavile su se, međutim, tvrdnje da je ovo pritisak na braću Lijanovića jer od njihovih glasova zavisi izbor novog gradonačelnika Mostara. Mediji pišu da je kompanija već duže vrijeme suočena sa financijskim problemima i da je blokiranje računa bilo samo pitanje vremena. Kako da Republika Srpska zadrži postojeće i privuče nove investitore. Nekoliko prijedloga u takozvanoj bijeloj knjizi vladi predstavio Savjet stranih investitora. Ovaj savjet čini 27 kompanija koje su već uložile više od 4 milijarde evra.
Republika Srpska ima kadrove i prirodne resurse koji je čine regionom povoljnim za investiranje, rekao je predsjednik Savjeta inostranih investitora Tije Sosnovski. Predstavnik kompanija koje su u Bosnu i Hercegovinu već uložile više od 4 milijarde evra, smatra da će poslovanje biti efikasnije kad vlasti poboljšaju stanje u 4 ekonomsko-pravne oblasti, precizno određene u Bijeloj knjizi. Mi smo identifikovali 4 oblasti u ovoj Bijeloj knjizi. To su radne građevinske dozvole, porezi, registracija preduzeća i reforma poreza. Zakon o privrednim društvima uz uvođenje privrednih sudova trebalo bi da poslovanje učine značajno efikasnijim, kaže potpredsjednica Vlade Republike Srpske i ministar za ekonomske odnose Jasna Brkić. Smatra da je Republika Srpska poboljšanjem postojećih i donošenjem novih zakona postala povoljnije mjesto za ulaganje od Federacije BiH. Danas je u Narodnoj skupštini Republike Srpske usvojen zakon o zapošljavanju stranaca i lica bez državljanstva. Razne poreske olakšice na kojima naše ministarstvo financija na njihovom kreiranju i dalje radi. Koliko će biti važno prvenstveno zadržati postojeće investitore poput članica Savjeta stranih investitora, potvrđuju poruke ovog savjeta da vlada što prije treba da ukloni prepreke definisane u Bijeloj knjizi. Na to opominje i podatak Centralne banke BiH koja od početka ove godine bilježi manji obim direktnih stranih investicija u BiH nego u istom periodu prošle godine. Koliki je taj manjak, znaćemo, kažu, na kraju ovog mjeseca. A za rudnik mrkog uglja Miljevina zainteresovana je mađarska kompanija MVM. Na sastanku ministra za ekonomske odnose i koordinaciju Jasne Brkić i predstavnika Mađarske investiciono-razvojne agencije Valjom Tripošijem najavljeno da bi MVM mogao da ulaže i počne proizvodnju u rudniku koji je odnedavno u vlasništvu Republike Srpske. Rudnik Miljevina kod Foče uskoro bi mogao dobiti strateškog partnera. Dolazak više članova mađarske delegacije eksperata na razgovore u Banja Luci očekuje se u naredne 2 sedmice. Oni će obići i rudnik Miljevinu kod Foče. Mađarska kompanija u 100% vlasništvu države zainteresovane za projekat, o tome je informisana i vlada Mađarske. Odluka bi uskoro trebala biti donesena, a onda bi uslijedilo svečano potpisivanje ugovora između vlade Republike Srpske i vlada Mađarske. Još od septembra prošle godine traju razgovori s mađarskim predstavnicima o mogućnostima ulaganja u rudnik. Mađari su zainteresovani za izgradnju termoelektrane. Vlada je nakon što je kupila rudnik na stečajnu licitaciju odlučila da će koncesiju za eksploataciju rudnika u Miljevini moći dobiti samo onaj koji izgradi termoenergetski objekat, koristi kapacitete rudnika i zaposli dodatni broj radnika. O detaljima još se razgovara. Mi razmjenjujemo informacije, pružamo neophodnu dokumentaciju i naravno da u vremenu koje je pred nama ćemo usaglasiti koji bi to aranžman bio. Vlada Mađarske uputila je pismo namjere Vlade Republike Srpske za ulaganje u rudnik Miljevina, što bi pokretanje rudnika i izgradnja termoelektrane kapaciteta 140 megavata značilo za Počanski kraj, suvišno je govoriti ako se zna da su u toj opštini zamrli svi veći prijeratni kolektivi. Za ovaj kraj to znači, ja mogu slobodno reći, preporod, jer bi to očekuje se do 1000 ljudi da bi se moglo da zaposli u investiciji i kad se završi investicija, to bi isti broj treba tu negde da bude. Rudnik Miljevina raspolaže sa 40 miliona tona bilansnih rezervi uglja i oko 72 miliona tona geoloških rezervi mrkog uglja, što predstavlja značajan potencijal za izgradnju termoenergetskog objekta snage do 140 megavata. Rudnik Miljevina je zapao u stečaj u maju 2007. a kasnije ga je na licitaciji kupila vlada Republike Srpske. U njemu su trenutno zaposleni samo direktor i radnici na održavanju i čuvanju rudnika. A Republika Srpska otklanja i posljednje barijere koje koče dolazak stranih investitora. Danas u Narodnoj skupštini usvojen zakon o zapošljavanju stranih državljana i lica bez državljanstva. U skupštini je Nada Arlov. Nado, kakve će koristi imati naši građani od ovog zakona koji već strahuju od gubitka radnog mjesta? Marijana, mnogo je radnika čija su preduzeća pred zatvaranjem. Strani kapital domaćoj privredi potrebni očito više nego ikad. Ako su i planirali da novac ovdje investiraju, mnogi su ograničeni državnim zakonom o boravku stranaca, okrenuli leđa i svoj novac uložili tamo gdje su dobrodošli. A od danas, rekla je to i u jednom od prethodnih priloga Jasna Brkić, nešto sasvim drugačije. Novi zakon omogućio stranim ulagačima lakše dobijanje radnih dozvola u Republici Srpskoj. Računica je jednostavna. Njima dozvola, našoj privredi novac, a formula u prilogu Radoslava Banovića. I dok je ranije za dobijanje radne dozvole stranac morao imati prijavljen boravak, prema novom zakonu dovoljno je da zaključi ugovor o radu. Radni angažman stranca
može trajati samo dotle dok važi radna dozvola. Zakon je radne dozvole oslobodio naučne i radnike u oblasti kulture. Pojedini poslanici zamjerili da bi ovim olakšicama mogao biti ugrožen kvalitet nastave u visokom obrazovanju. Ovo je jedna stranputica koja će nas odvesti tamo gdje smo već krenuli, a ovaj zakon otvara još veću provaliju. Ne prijeti nikakva opasnost. Mislim da je to stvaranje jedne atmosfere koja je potpuno pogrešna. Poslanici su usvojili zakon o oružju i municiji. Oružje zabranjeno mlađima od 21 godinu, a svi koji zatraže dozvolu morat će na testiranje kod psihologa i psihijatra. Da li osoba koja je podnijela zahtjev, da li je višekratni korisnik, znači alkohola, da li postoje narušeni odnosi u porodici kao što je nasilje? Skupština raspravljala i o nacrtu zakona o vinu i rakiji. Po čemu smo prepoznatljivi? Rakija možda spravi od šljive, da znate. Jer ovdje piše te Viljamovka, te Kajsjevača, te od Komovica, te nigdje šljive, bre. Nigdje ni šlo od šljive nema. U parlamentu ponovo rekordu u broju izjašnjavanja o povredi poslovnika. Sporno što se nacrt zakona o prestanku rada ombudsmana Republike Srpske, iako bez ustavnog osnova, našao na dnevnom redu. Kada je vaš odnos bio prema mom javljanju da ste 4 puta prekršili poslovnik, neposredno poslije obrazloženja od strane generalnog sekretara. Većina u parlamentu ipak glasanjem potvrdila da potpredsjednica nije toliko griješila. Uz konsultacije koje smo imali, upravo to je slijedilo kao zaključak da to generalni uradi. Ako smatrate da je povreda poslovnika, evo, priznajem da je povreda. Dilema riješena kada je vlada nacrt povukla iz skupštinske procedure. Ombudsman u Republici Srpskoj ostaje i dalje. Odbornici Skupštine opštine Trebinje nisu prihvatili informaciju Centra javne bezbjednosti u kojoj je stanje bezbjednosti u ovom gradu ocijenjeno kao zadovoljavajuće. Situacija je, kažu, zabrinjavajuća. Od izvršne vlasti odbornici zatražili da obezbjedi bolje tehničke uslove za praćenje bezbjednosti i postavljanjem sistema videonadzora. Srpska demokratska stranka sačinila je strategiju borbe protiv korupcije u Republici Srpskoj. Predlažu hitno formiranje agencije i odbora za borbu protiv korupcije. Predsjednik SDS-a Mladen Bosić je rekao da bi odbor trebalo da čini 9 članova, većinom iz opozicije, jer je opozicija zadužena da kontroliše ono što bi eventualno bilo nepravilno u okviru vlasti. Borbe protiv korupcije, kaže, nema ako se prvo ne sredi stanje u pravosuđu, koje ističe svojim nečinjenjem samo sebe stavilo u funkciju zaštite i daljeg cvjetanja korupcije. Prije 14 godina u sarajevskom naselju Grbavica život su izgubile djevojčice Nataša Učur i Milica Lalović. Na djevojčice je pucano dok su se ispred zgrade igrale lastiša. Roditeljima, policiji i tužilaštvu poznato je ime ubice. Ipak, ubistvo 9-godišnje Nataše i 10-godišnje Milice i danas je nekažnjeno. Zašto? Nakon višemjesečnog skrivanja po skloništima u srpskom dijelu ratom podijeljenog Sarajeva, željne druženja i dječje igre, djevojčice su izašle u dvorište ispred zgrade i igrale lastiša. Bila je to njihova posljednja igra, s bolom se sjeća Natašin otac Nedeljko. Toga dana snajperista mu je ubio kćerku Jedinicu. Brzo se saznalo ko je pucao u djevojčice. Ubica Sead Piskić javno se hvalio. Taj neki Piskić koji je bio konobar ovdje na Grbavici prije rata, da se pohvalio u slastičarnoj da je uspio da pogodi dvije djevojčice i snajpera. Kako smo čuli, da je bio pritvoren samo 24 sata i opet se vratio na liniju. Prije tragičnog događaja porodice Lalović i Učur vratile su se iz izbjeglištva u Sarajevo jer djevojčice nisu mogle da se prilagode na novu sredinu. 14 godina je prošlo. Samo mi znamo. Samo znaju majke koji su ovo doživjeli. I kamo sreće da ove budu posljednje žrtve? Zašto djeca da stradi? Ministarstvo unutrašnjih poslova Republike Srpske podnijelo je službeni izvještaj tužilaštvu u istočnom Sarajevu, a 2006. godine i tužilaštvu Bosne i Hercegovine. Mi ne znamo šta je dok je stigao proces o tužilaštvu Bosne i Hercegovine pod našim službenom izvještaju koji smo podnijeli, ali vrlo dobro znamo da je naš izvještaj veoma kvalitetan, da imamo dovoljno dokaza. Iako se zna da je zločin izvršio Sead Piskić, pripadnik prvog korpusa armije Bosne i Hercegovine, protiv njega i nadređenih još nije podignuta optužnica. U tužilaštvu Bosne i Hercegovine kažu da ovaj predmet spada u nadležnost tužilaštva u istočnom Sarajevu, a tužilaštvo u istočnom Sarajevu kratko saopštava da se na predmetu radi.
Milica i Nataša sahranjene su na groblju Miljević u istočnom Sarajevu. Ubica, 14 godina nakon zločina, još je na slobodi. Danas se navršile 3 godine od smrti bivšeg predsjednika Savezne Republike Jugoslavije i Srbije Slobodana Miloševića. Na njegov grob u dvorištu porodične kuće u Požarevcu vijence su položili delegacije Socijalističke partije, Srpske radikalne stranke, poštovaoci i prijatelji. Milošević je umro u Haškom tribunalu gdje mu je suđeno za ratne zločine na prostoru bivše Jugoslavije. Rezultate njegove vladavine vrednovaće istorija, rekao je ministar prosvjete Srbije Žarko Obradović. Nakon svega što se desilo u svijetu, kaže, nije moguće praviti paralele sadašnjeg i onog vremena. U Tetovu zaplijenjeno pola tone marihuane. Droga je pronađena u privatnoj kući, a iz policije još nema detaljnijih informacija. Ovo je najveća količina narkotika ikad zaplijenjena u Makedoniji. Španija je obilježila 6. godišnjicu terorističkog napada na željeznicu u Madridu. Komemorativnim skupovima odana je počast žrtvama. U napadu je ubijena 191 osoba. Širom Sjeverne Irske održani su protesti povodom ubistva dvojice britanskih vojnika i jednog policajca. Građani strahuju da bi ovi napadi mogli ugroziti bezbjednost i mirovni sporazum. Eksplozija na željezničkoj stanici u Kijevu. Nepoznati napadač bacio je bombu na ambulantu na stanici i ranio 7 radnika. Policija je saopštila da se radi o bombi tipa RGD-5. Kubanci su pozdravili odluku Američkog kongresa o ukidanju pojedinih restrikcija. Prema usvojenom zakonu, Amerikanci porijeklom sa Kube moći će jednom godišnje otputovati na ostrvo, slati više novca rođacima. Ova američka mjera je dobra, to će omekšati odnose sa Kubom. Ovo je dobra vijest za našu zemlju. Kina tvrdi da je Tibet raj na zemlji. Povodom 50. godišnjice tibetanskog ustanka, duhovni vođa Dalaj Lama optužio je Kinu da je krov svijeta pretvorila u pakao. Atinski akropolj, koji privlači najviše turista u Grčkoj, ponovo je zatvoren zbog protesta sezonskih radnika Ministarstva kulture. Nezadovoljni su jer im radni ugovori nisu produženi i kasne plate. Ministar kulture je najavio da će uskoro predložiti amandman kojim će riješiti problem isplate. U Karlovačkoj gimnaziji uručena nagrada Pavle Markovića Damov za 2007. i 2008. godinu. Ovu nagradu istaknutim književnim i kulturnim stvaraocima 17. put dodjeljuje Kulturni centar Karlovačka umjetnička radionica, a dobila su je 4 laureata. Nagradu Pavle Markovića Damov za 2007. godinu dobio je Nenad Grujičić za dosadašnji ukupni književni opus i doprinos razvoju savremene srpske poezije i Uglješa Rajčević za ukupni stvaralački opus i zasluge na polju umjetnosti. Za 2008. priznanje je uručeno Raši Periću za antologičarski rad i doprinos osvjetljavanju srpske kulturne baštine i Žarku Dimiću za zasluge na očuvanju afirmacije imena i dela Pavla Markovića Damova, prvog urednika liste Brankovo kolo. Ova nagrada se ne dodeljuje za samo za ono što je ostvareno, nego i za ono što je dejstveno od toga ostvarenog i za ono što sam sasvim sam sigurno će u srpskom duhovnom i poetskom biću biti važna karakteristika i komponenta onoga ko se bude bavio istorijom ideja ovoga vremena. Na delo skrajnutog pripovedača, romancijera, pesnika, dramskog pisca i prevodioca ukazao je Nenad Grujičić u besedi U ime nagrađenih. Nagrada sa imenom Pavla Markovića Damova je zaista osobena. Ona pruža mogućnost da osjetite zadovoljstvo koje pripada ne samo nekakvim savremenim viđenjima, već i toj starini koja nas večno dahnjuje kroz primjer ovoga pisca. Ime i ogromno delo Pavla Markovića Damova, drugačijeg od njegovih savremenika, nagradom dobija na sve većem ugledu. U Beogradskom Sava centru večeras premijera filma Sveti Georgije ubiva Aždahu. Ovaj dugo očekivani film po scenariju Dušana Kovačevića i u režiji Srđana Drgojevića objedinjuje ratnu melodramu iz vremena Prvog svjetskog rata, ljubavnu priču i crnohumorni prikaz srpskog mentaliteta, a sniman je u Republici Srpskoj, Srbiji i Bugarskoj. Sveti Georgije ubiva